Gradonačelnik Zaječara Velimir Ognjenović danas je obišao građevinske radove u selu Grljan, gde se raščišćava jaruga koja je bila zatrpana i pravila meštanima problem kada su obilnije padavine. Jaruga se uređuje u dužini od 500 metara i planirano je da, ako vremenske prilike budu povoljne, posao bude gotov za nekoliko dana. Također u Grljanu se radovi odvijaju na obali Timoka i ovde se saniraju veliki odroni, a u Zaječaru kod mlekare bit će ugrađen propust. Celokupna investicija iznosi 2.600.000 dinara, a radove izvodi javno-komunalno preduzeće Žagubica koje je posao dobilo na tenderu. Juče u Majdanpeku potpisan ugovor između Skupštine opštine Majdanpek i Policijske uprave Bor, kojim je policijskoj stanici u Majdanpeku dato na korišćenje putničko vozilo marke Dacia Duster. Ovo je samo deo aktivnosti programa Saveta za bezbednost u saobraćaju sa ciljem poboljšanja uslova rada saobraćajne policije kao i veće sigurnosti građana. Timočki klub iz Knjaževca predstavio je Majdanpečanima projekat Inspektor građanin, koji ima za cilj prilagođavanje savremenom načinu života i potrebama građana. Tako će na vrlo jednostavan način preko mobilnog telefona ljudi moći da prijave probleme koje imaju u komunalnoj, sanitarnoj i građevinskoj inspekciji. Onda ih nadležni u najkraćem roku obaveštavaju o rešenju problema, ali i uključuju donošenje odluka. Na ovaj način izbjegavaju se gužve na šalterima i popunjavanje različitih zahteva. Kako se čulo u Majdanpeku, aplikacija može da se preuzme u Google Play prodavnici koja je dostupna svima. Sinoć su se u Radulbegovom konaku okupili sadašnji i nekadašnji gimnazijalci, profesori i poklonici književnosti na večeri posvećenoj Vilijemu Šekspiru. O najvećem svetskom dramskom piscu govorili su profesorka Violeta Simić, psiholog Jasmina Ducić i lekar Petar Paunović. U programu su učestvovale gimnazijalke Ljiljana Pašalić i Anđela Genčić, koje su čitale Šekspirove sonete kao i učenici muzičke škole. Program je organizovan u okviru obeležavanja 180 godina postojanja Zaječarske gimnazije, a suorganizatori su ustanova Cekiti i Narodni muzej. Na dečijem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš u Knjaževcu počela je realizacija edukativno-zabavnog programa Čitaonica i igraonica. Predškolci su najpre saznali zašto su biblioteke kuće znanja, šta rade bibliotekari i kakva su pravila ponašanja u ovoj ustanovi. Upoznali su maskotu dečijeg odeljenja, Bibi Slikovčicu i na poklon dobili članske karte. Za prvi susret sa 8 grupa ovogodišnje generacije predškolaca bibliotekari su za čitanje odabrali priču Zunzarina palata, čuvenog Brane Cvetkovića. Susreti su završeni razgledanjem knjiga za decu, zvučnih, trodimenzionalnih knjiga Iskakalica i knjiga Otkrivalica, prvi ciklus radionica edukativno-zabavnog programa Čitaonica i igraonica i predstavljanje Čika Braninog stvaralaštva najmlađima deo su pratećeg programa manifestacije dečijeg stvaralaštva Čarobne police Bibi Slikovčice. Sutra će u Domu kulture u Donjem Milanovcu biti organizovana projekcija dokumentarnog filma Potop, a početak je u 19 sati. Zbog izgradnje hidroelektrane Đerdap 1971. godine potopljen je ceo jedan grad na Dunavu, stari Donji Milanovac, što je tema ovog dokumentarnog filma Jelene Jovčić, međunarodno nagrađivane autorke dokumentarnih filmova. Projekciju filma omogućili su Turistička organizacija opštine Majdanpek i Centar za kulturu Donji Milanovac. Sutra će u pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović biti odigrana dečija predstava Crvenkapa po tekstu Braće Grimi u režiji i adaptaciji Dobrina Mirčeva. Početak je u 12 sati. Knjaževac će sutra biti domaćin evropskog prvenstva u bodybuildingu, fitnessu i body fitnessu. Očekuje se učešće 10 ekipa sa 250 takmičara, a programom je predviđen prepodnevni i večernji program. Prvi deo takmičenja je od 11 do 16 časova, a drugi od 18 do 22 časa. U istočnoj Srbiji do kraja dana umereno do potpuno oblačno sa kišom, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar u oblasti Homolja povremeno i jak. U toku večeri i noći vetar u slabljenju i skretanju na severozapadni, maksimalna dnevna temperatura do 12 stepeni. U subotu oblačno sa kišom, krajem dana i tokom večeri prestanak padavina i razvedravanje. Od nedelje toplije i sa dosta sunčanih intervala, dok će početkom sljedeće sedmice u Negotinskoj krajini biti oblačno, tmurno i hladnije, uz uslove i za slabu sipeću kišu.